našeg bebe benda. Hvala. A sada sljedeći.
bude realizovan. A to su potpredsjednik opštine Temer, Capik, Pekara Bulić, Branko Krivokuća, kao i Jaca Nikolić, koji se pobrinao da naši muzičari ne budu žedni. Do 85. A danas uživajte u zvuke Ribe čorbe Latka Stefanovskih u izvođenju Ledoliki. Thank you.
Ja se zahvaljujem. Opet je. Ostani, ću pre do kraja.